Otto Fenjesi, Bluz iznad oceana. Život lijepo polako ide dalje. Na njega se može natovariti glasovir, 3 kovčega akorda, atlantski bas, hektar samoće. Jednom je negdje jezero bilo plavo. Huron, Michigan ili Ontario. Na međi života i smrti to su nam bili posljednji trenuci, a sada smo samo pritisak tipke na nekom boljem kompjutoru. U zidu čavli i sunčev sjaj od 100 ljeta. Oko nas tužna zbrka. Tvoja ruka katkad na mome koljenu. Još ne stojimo loše. Život lijepo polako leti dalje. Na njega smo natovarili jedan glasovir, 3/4 takt i nečije zubalo. Cvijeće leži u blatu. Od tvojih riječi drhti tama, boli život, bole slike na zidu, na njima suton već treperi. Nešto se konačno zatvara. Bio jednom ocean, više ga neće biti. A ipak na poluotvorenu prozoru čovjek još nekoga čeka, kad mu se učini da vidi jednonog u rodu. Život lijepo polako valja se dalje. Dostavlja nam glasovir, ritam i bas. Kutove od 90 stupnjeva, možda i više. To je bio posljednji glazbeni broj. Ocean je jednom bio plav. I Bog nas je zaboravio ondje na međi života i smrti. Slatki su mirisi puzali zrakom. Pospremaju olupine naše prošlosti. Jednom će odjenuti pulover na mrtve, spakirati glasovir, neće zubalo i mir će zavladati nad vodama. U ormar će dospjeti velik kaput. U najboljem slučaju, ocean će katkad biti plav. Život lijepo polako odlazi u pakao. Nije to san, nepopravljiva memorija. Bez obljetnice, samo bez straha od smrti. Gladijatorska samoća i jedna svinja na dvorištu. Život je težak i veoma brz. Ugoditi glasovir, zamisliti na njemu znak stanke, razmak između riječi i rasplesanu notu. I dok ti na njedrima bude drhtao suton, i dok se pred bogovima skidamo do gola, i dok bez kraja i nota teglimo glasovir, onaj veliki crni i golemi plavi ocean.